Za ovogodišnje 10. jubilarno bijenale umjetnosti minijature Bosne i Hercegovine, koje već tradicionalno privlači umjetnike iz Bosne i Hercegovine i inostranstva, ove godine pristiglo je skoro 400 radova od ukupno 135 umjetnika. U fokusu organizatora bilo je kvalitet, a ne kvantitet. Uglavnom su umjetnici iz Bosne i Hercegovine, pošto je bijenale BH, ali tu je veliki broj umjetnika iz regiona kao i iz drugih zemalja Europe. Ono što je veoma bitno i specifično da kažemo da smo nekako ovim bijenalem zaokružili tu 10. godišnjicu bijenala, a u stvari više od 18 godina promocije minijature, obzirom da je bijenale svake 2 godine. I mi ćemo napraviti jedan iskorak više tako što ćemo u godini kada se ne održava bijenale posvetiti nekoliko manifestacija upravo tom bijenalu umjetnosti minijature. Grand Prix 10. bijenala dodijeljen je umjetniku Muhamedu Bajramoviću, dok je prestižnu nagradu Aleksandar Aco Avramović dobio njemački umjetnik Andrij Švirc. U kategoriji skulpture i instalacija nagradu je dobio Tuzla Kamer Omerović, koji živi i radi u Njemačkoj, dobitnica nagrade za slikarstvo Alisa Taletović, a za grafiku Gorica Miletić Omčikus. Dobitnik nagrade za crtež je Mensur Porović. I ovo je moja treća nagrada na ovom bijenalu, znači i prije sam na prethodnim bijenalima dobijao nagrade za slikarstvo i za crtež, tako da jako puno radim na minijaturi i rezultat toga vjerovatno dođu i samo po sebi i nagrada. 391 rad, koliko ih ove godine učestvuju u bijenalu umjetnosti minijature, bit će izložen u galeriji Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli do 20. novembra tekuće godine.